Nastavlja se program podrške Ministarstva privrede preduzetnicima za nabavku opreme. Raspisan je javni poziv za mikro i mala preduzeća, preduzetnike i zadruge. Pravo da se prijave na ovaj javni poziv imaju preduzetnici, zadruge, mikro i mala preduzeća koji su registrovani najkasnije do 31. decembra 2020. godine. Po ovom programu se nabavlja nova oprema namenjena proizvodnji koja uključuje proizvodne mašine i opremu, specijalizovane alate i delove, ali i transportno-manipulativna sredstva koje su neposredno uključene u proces proizvodnje, kao i mašine i opremu za unapređenje energetske efikasnosti proizvodnje i poboljšanje ekološkog aspekta proizvodnje. Program se realizuje po kombinovanom modelu. Jedan deo vrednosti opreme koja se nabavlja se sufinansira u iznosu od 25%, to su dakle bespovratna sredstva, 5% korisnik programa prikazuje kao sopstveno učešće i 70% se finansira iz kredita određenih banaka koje je Ministarstvo privrede odabralo na javnom pozivu sa najpovoljnijim uslovima. Dakle, to su, u pitanju su niže kamatne stope nego što su inače na tržištu. Poziv je otvoren do utroška sredstava. U fondu je oko 3 milijarde i 100 miliona dinara. Ministarstvo privrede ovaj program realizuje u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije i uz podršku projekta Srbije i Evropska unija oprema za privredu koji finansira Evropska unija i u saradnji sa odabranim bankama i leasing kompanijama. O uslovima konkursa i neophodnoj dokumentaciji zainteresovani mogu da se informišu i na sajtu i u Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu.